Fudbalski klub Sloboda ima novi stručni štab i tim menadžera i ambiciozno ulaze u pripreme za novu sezonu u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Tako je završena saradnja sa trenerom Slavkom Petrovićem. Danas je obavljena i prozivka na tušnju, čime je zvanično počeo i prvi dio priprema. Nakon što je donesena odluka da se u novoj sezoni najelitnijeg BH fudbalskog takmičenja ne nastavi saradnja sa Slavkom Petrovićem, upravni odbor kluba iz Rudarske 2 angažovao je Admira Smajića, koji će obavljati funkciju tim menadžera, i Milenka Bošnjakovića, novog šefa stručnog štaba. Smajić je u proteklom periodu između ostalog u Švicarskoj vodio Young Boyse, dok je Bošnjaković nekadašnji trener Sloge Siminhana, Radničkog iz Lukavca i Živiničkog Slavena. Mislim da Sloboda po svom kvalitetu i po onome što je pružala sa svojim igrama zaslužuje da bude u vrhu bosansko-hercegovačkog fudbala. Sigurno nas čeka jedan težak posao ispred nas. Kako će Sloboda igrati, na koji će način igrati, to zavisi od igrača i pojačanja i od ovog sadašnjeg stanja koji ćemo mi da zateknemo ovdje u klubu. Ali evo i ja vam mogu obećati, Sloboda će igrati Ligu prvaka. Pored Smajića i Bošnjakovića, stručni štab Slobode činit će Amir Spahić, Adnan Osmanhodžić i Edin Ribić. O igračkoj križaljci još je rano govoriti, a na prozivci su se pojavili svi fudbaleri koji imaju važeći ugovor sa tuzlanskim premijerligašem.